gosti naše škole. Poštovani roditelji, poštovani gosti, čast mi je da vas u ime osnovne škole Musa Ćazim Ćatić sve srdačno pozdravim. Upravo smo otvorili priredbu Odom radosti, poznatog kompozitora Ludwig van Beethovena, čiju je melodiju Evropska unija prihvatila kao svoju himnu. Evropska unija je prihvatila i Bosnu i Hercegovinu priznajući je kao samostalnu suverenu državu kada su narodi Bosne i Hercegovine 1. marta 1952. godine odredili svoj put. Referat Dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine će pročitati Ajna Tadić, učenica 7. razreda naše škole. Nezavisnosti Bosne i Hercegovine. 1. mart se obilježava kao Dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine još od 1992. godine. Naime, 29. februara i 1. marta 1992. godine u Bosni i Hercegovini održan je referendum o nezavisnosti Bosne i Hercegovine od Socijalističke federativne republike Jugoslavije. Većina Bosanaca i Hercegovaca izjasnila se tada pozitivno, glasali su za demokratsku i nezavisnu Bosnu i Hercegovinu, državu ravnopravnih građana. Prema statičkim podacima, na referendum je izašlo oko 64,31% građana s pravom glasa, a za nezavisnost Bosne i Hercegovine glasalo je njih oko 99,44%. Mnogi bosansko-hercegovački Srbi su, prema instrukcijama njihovog političkog vrha, bojkotovali referendum misleći da će tako onemogućiti ispravnost i legalnost istog. Bosna i Hercegovina je preglasila svoju nezavisnost 1. marta 1992. godine, a kao odgovor na referendum srpske paravojne formacije postavljaju barikade u Sarajevu i drugim bosansko-hercegovačkim gradovima u kojima počinje prava agresija na građane Bosne i Hercegovine. Zemlje članice Europske unije su 6. aprila 1992. godine, a dan kasnije i Sjedinjene Američke Države priznale Bosnu i Hercegovinu kao nezavisnu i suverenu državu. Republika Bosna i Hercegovina je 22. maja 1992. godine postala članica Organizacije Ujedinjenih naroda. Nažalost, u isto vrijeme oružani sukobi u pojedinim dijelovima Bosne i Hercegovine prerasli su u pravu agresiju i rat, koji je prouzrokovao ogromne ljudske žrtve i patnje, kao i materijalna razaranja. Uspješnim otporom građana Republike Bosne i Hercegovine, agresiji zalaganjem vlade Republike Bosne i Hercegovine za multietničku i demokratsku državu ravnopravnih naroda, Bosna i Hercegovina je očuvala svoj državnopravni i historijski kontinuitet. U američkom gradu Daytonu 21. novembra 1995. potpisan je mirovni sporazum, čime je neslužbeno završena agresija na Bosnu i Hercegovinu. Konačni sporazum potpisan je u Parizu 14. decembra 1995. godine, a Daytonski sporazum potvrdio je Bosnu i Hercegovinu kao samostalnu i suverenu državu u evropskoj porodici država. Prema ugovoru, Bosna i Hercegovina sastoji se iz dvije administrativne jedinice, Federacije Bosne i Hercegovine i Republike Srpske, te Brčko distrikta, koji ima poseban status i ne pripada nijednom entitetu. Ustav je donesen na temelju Daytonskog mirovnog sporazuma. Po tom ustavu Bosna i Hercegovina je priznata kao nezavisna, suverena država sa punim pravnim subjektivitetom, temeljna na vrijednostima mira i pomirenja, spremna za euroatlantske integracije. Bosna i Hercegovina se nalazi pod svojevrsnim međunarodnim protektoratom, gdje vlast drži kancelarija OHR-a, takozvani ured visokog predstavnika. 28. februara 1995. godine Skupština Republike Bosne i Hercegovine u Sarajevu donijela je odluku kojom je 1. mart proglašen danom nezavisnosti Bosne i Hercegovine. Svim građanima Bosne i Hercegovine želimo sretan dan nezavisnosti. Bosna i Hercegovina je uvijek bila u problemima i uvijek ih je rješavala izlazeći iz tih problema jača i sigurnija. Trenutni problem Bosne i Hercegovine je odlazak mladih iz nje. Recitatorska sekcija viših razreda naše škole za one koji žele da napuste Bosnu i Hercegovinu ima poruku za njih. Recitacija se zove Ostajte ovdje. Ostajte ovdje, sunce tuđeg neba neće vas grijati ko što ovo grije. Gorki su tamo, zaloga i hljeba, gdje svoga nema i gdje brat nije. Od svoje majke ko će naći bolju, a majka vaša zemlja vam je ova. Bacite pogled po kršu i polju, svuda su groblja vaših pradjedova.
Za ovu zemlju oni bijehu divi, uzori svjetli, što je branic naše, u ovoj zemlji ostanite i vi i za nju dajte vrelo krvi vaše. Ko pusta grana, kad je svinja krila, trnjeno je lise i pokose ledom. Bezvazni majka domovina bila, a majka plaže za svojim čedom. Ne dajte suzi da joj soka leti, vratite se njozi u naručje svijeta. Živite zato da možete mrijeti na njenom polju gdje vas slava sreta. Ovdje vas svako poznaje i voli, a tamo vas niko poznati neće. Voli su i svoji krševi goli, no cvjetna polja kuce tuđim kriče. Ovdje vam svako bratsku ruku steže, u tuđem svijetu za vas pelen cvjeta. Za ove krše sve vas veže ime i jezik, bratstvo i krv svijeta. Ostajte ovdje, sunce tuđeg neba neće vas grijati ko što ovo grije. Gorki su tamo, zaloga je hljeba, gdje svoga nema i gdje brat nije. Svako voli domovinu na svoj način, tako i članovi dramske sekcije vole domovinu na svoj način. Dramu koju ćemo vidjeti zove se Kako se voli domovina. To najljepša riječ. Reći će nam članovi recitatorske sekcije nižih razreda. Najljepša riječ. Od toliko lijepih, najljepših riječi, da se ispriča 101 bajka. Nijedna nije toliko lijepa, toliko nježna kao riječ majka. Njene me ruke najljepše grle i briže nadamno uvijek strepe. Zovne li samo meni hrle, mamine ruke meke i lijepe. Mamine ruke mi kosu spliću, njena ljubav me na put sprema. Kad porastem kao mama biću, niko kao ona lijepe ruke nema. Mamine oči me uvijek prate, te oči dobre nadanom bdiju. Kada odu, jedva čekam da se vrate, one za mene uvijek osmijeh kriju. Kao u bajci koja se voli, snijeg se djetinstva meko zasrebri. Kad mene boli i nju zaboli, i zato hvala majko tebi. Zato od toliko najljepših riječi da se ispriča 101 bajka. Jedna je od svih za mene ljepša, jedna je od njih samo riječ majka. Članovi dramske sekcije vole domovinu na svoj način. Dramu koju ćemo vidjeti zove se Kako se voli domovina. Šta je zadaća? Sastav iz bosanskog. Tema Kako se voli domovina. Pa ne mogu tu ja pomoći. Ne znam ja kako ti voliš domovinu. Ali majka! Voliš li ti uloči domovinu? Pa naravno da volim. Reci mi, prepisuješ u ispitima, ha? Pa, prepisujem. Važno je dobiti 5. Cilj opravdava sredstvo. A kad bi mogla birati? Da li bi rađe bila Marija Kiri ili Severina? Marija ko? Marija Kiri. To je jedna naučnica i dopisnica Nobelove nagrade. Pa tvoja Kira je sigurno neki smežurani babac. Moj glas ide za Severinu. A da li bi se rađe udala za nekog sumnjivog milionera ili za vrijednog i poštenog momka koji radi za prosječnu platu? Vidi majka, ja poštujem te poštene, ali milioner je milioner. Kad ti bude bilo važnije znanje nego znanje i čast nego vas i kad shvatiš da ne možeš dobiti i jare i pare, tada, tek tada ćeš moći govoriti o ljubavi prema domovini, jer domovina se voli znanjem i čašću. I lepotom. Domena se voli dobrotom i lijepim vaspitanjem. O Bosni se pričao, priča se i pričat će se. A kako o Bosni pričaju glumci 6. razreda? Vrijedi poslušati. Naziv drame je O Bosni ti priča. Nema mi ništa ljepše od ove bosanske kahve i bajramske baklave. Debola nomere. Kahva ko kahva? Nek se popije. Samo da glava ne boli. Nije boga mi sto, ovo je i merak i čijef. Ja, eto. Nego, zaboravila sam ti riječ. Curica nam ove godine ide na ekskurziju. Moramo uštedit koju marku da se djetu nađe. Kakva sad opet ekskurzija? Pa za prošle godine nisu išli u Bihać i slikali se kraj vodopada i one rijeke. Jel sam obješe una?
jesu moja mere. I kaže curica da je ne bilo pravo lijepo. Ja za svoga života nikad nisam bila tamo. A vidi slika kako su lijepe. I sam nikad ne bi rekao da je to u našoj Bosni. Mogli su vala i našem lijepom gradaštvu ostati, ima se ovdje šta posjetiti i šta obići. Jesu moj, Omere, onakvu kulu Husein kapetana Gradaščevića imamo, pa još dva jezera u centru grada, to nigdje takve ljepote. Jest, vala, meni je milina prošetak na jezeru Hazna, oj vidorana je pravo lijepa, a gdje su ono išli kad je bila sedmi razred? U Sarajevo, Omere, na baš čaršiju. Ne znam šta vidi u tom Sarajevu, ja sam tamo samo ćeva opet dobre znao pojest. Nemoj tako, Omere, Sarajevo je glavni grad naše države, pa imaju oni ljepote na vrelu Bosni, sjećaš se kad si me vodio? Ne bi ti ni njega ni tak vidjela da nisam komšiju Jusufa morao voziti na aerodrom. Da se mene pita, ja bi djecu na planinu poslu, nek malo svježeg zraka udahnu. Nošu ti bolam kakvih mi sve planina imamo u našoj lijepoj Bosni. Glašić, Bjelašnica, Igman, Jahorina, tu su ti se bolam olimpijske igre 84. godine održavale. No kakva bolam planina? Da mi se dijete nazebe i razboli. Pa gdje će oni ove godine na ekskurziju? Zove mi Aminu da je priupitao. Amina šćeri, pohiti der vamo, baba te zove. Mali babo, zvao si me. Dede, ti babi reci gdje ćete mi na ekskurziju, da baba mora planirat koliko para curici treba. Ja sam babo, 9. razred. Ove godine ide na maturalnu ekskurziju na more. Kako vola more? Nećeš ti meni ići preko granice i nemaš ti ni pasoša. Nećemo babo ići preko granice, idemo u Neum. On je na moru i u našoj državi, ne treba mi pasoš. Zna babo gdje je Neum i da se on nalazi u Bosni. Samo provjeravam kako je tvoje znanje o našoj državi. Vidiš, Omere, kako nam je Bosna lijepa. Imamo i planine, i rijeke, pa čak i more. Aj će vope na baštarši. Nek smo vas da puni Bosne, a i Bosna nek je puna nas. Da sva djeca na svijetu trebaju biti ista. Isto voljena, isto tretirana. Poslušajmo recitaciju, sva su djeca na svijetu ista. Sva su djeca na svijetu ista, vesela, a u duši čista. Nisu svi jednako siti, iako bi tako trebalo biti. Dok neka djeca presita hode, druga nemaju ni čiste vode. Dok jedno nosi haljine nove, drugo golo u pomoć zove. Što ne postoji neka planeta gdje bi živjela sva djeca svijeta, tu bi svak bio dobro obučen i uhranjen, a nadaleko bi se vidio natpis: odraslima je ulaz zabranjen. Drugi razred je pripremio igru uz pjesmu Najbolja mama na svijetu. Pogledajmo ih. Najbolja mama na svijetu! Thank you.
Yeah.
posjeti. Želimo vam sretne nastupajuće praznike. 1. mart je dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine i 8. mart međunarodni praznik želimo.